veza. Radio veza. Podcast uživo. Drugačija radio veza. Dobar dan, 11 sati 10 minuta, drugačija radio veza. Moj gost, gost Antenem, zapravo teško je reći gost, jer je, jer je čovjek naš član. Doktor Boban Batrićević, историчар, професор на Факултетот за Црногорски јазик и книжевност и колумнист Антене, затоа тоа кажем, uh, никако гост. Бобан е, опет морам да <laughs> добродошло у своју куќа, е Така. Хвала, да боле вас нашо и поздрав за слушаоце наше градие. Ето така, ето така. Uh, опет би се десило нешто што што сам чини ми се прошле недели таман у данашни дан ovaj, rekao na početku emisije kad je gostovao Ervin Ibrahimović kad smo dogovarali gostovanje, jedna tema je bila glavna, umeđu vremenu se desilo nešto što je izbilo u prvi plan i čime ćemo početi današnju emisiju. Dakle, inicijalno želio sam da razgovaramo o najavljenoj komisiji za istinu i pomirenje, čiji inicijator odlazeći ili ipak s malim upitnikom ministar pravde Vladimir Leposavić međutim juče smo čuli predsnika vlade koji je inicirao njegovu smjenu i sad je dakle logično da, da, da krenemo od tog momenta personalnog je li za vas nakon svega što se dešavalo u posljednjih desetak dana od one čuvene njegove izjave u Skupštini Crne Gore koje su svi razumijeli kao neginanje genocida u Srebrenici osim poneko recimo tipa Drita Nabazovića. Je li za vas bilo iznenađenje ono što je uče saopštio premijer Krivokapić? Pa ako uzmemo okolnosti, obzir, naročito ovo što se dešava na međunarodnoj političkoj sceni, onda ne čudi, s obzirom da se radi zasigurno o jednoj iznuđenoj opciji, jer mislim da gospodin Krivokapić iz Miljeja iz kojeg dolazi, on nije smijenio ministra Leposavića zbog njegovog stava o Srebrenici, zato što vjerovatno intimno ima isto mišljenje, zato se onoliko juče je pozivao na pravo da neko koje na funkciju vlade ima pravo na intimno mišljenje, ali ga ne smije iznositi javno, te upravo s toga smatram da je ova vlada koja je zbilja na početku dobila podršku Evropske unije, sada pred jednim izazovom, da li će u stvari da prihvati tu evropsku platformu ili će i dalje da fingira da je ona zapravo proevropska. Ona jeste proevropska retorički, ali u suštini to nikako ne može biti evropska vlada s obzirom da je nju instalirala organizacija koja kompletno svoje bitisanje u posljednjih 30 godina posvećuje anti-evropskome Put. Govorite o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ni malo mi nije teško da predstavljam. Apsolutno, apsolutno. Pa bilo je malo smiješno, juče ovaj, Antena im je pitala premijera šta će sad s vladom, koja je u svom prvom reagovanju, u svom saopštenju praktično potvrdila ono što je lepo se već rekao u parlamentu, ako bi čovjek eh, mak na konac izvlačio i gledao nijanse, to gotovo da je bila... Eh, snažnija potvrda te teze nego sama Leposevićeva izjava. izjava. Sad uz jednom Krivokipić kaže ne, ne, to je bilo, kako je on rekao, dijametralno suprotno. Uz jednu izuzetnu manipulaciju, ako se sjećate, vlada je prebačila teren na nacionalnu priču u smislu da je željela da predstavi da je taj njegov stav o Srebrnici bio odgovor na provokaciju da Demokratska partija socijalista ili generalno crnogorci žele Srbe da predstave kao genocidni narod, što nije tačno, jer se tačno zna ko su organizatori genocida u Srebrenici. Tako da priznavanje genocida u Srebrenici, što je jedno potpuno... Uh, civilizacijsko jeli, određenje ne znači da se stavlja e, ljaga na jedan čitavi narod, jer nije da narod nije genocidan. Dakle, ovdje se znaju učesnici, oni su osuđeni i organizatori i sprovoditelji. U tome je suština. Vlada upravo na taj način želi da se predstavi da ona i dalje na onim e, valovima koji su je doveli na vlast, a ako pogledamo detaljnije medije, istu tu Manipulaciju, če je ponovila i demokratska Crna Gora, odnosno demokrate, koji su pravdajući svoje viđenje situacije oko ministra Leposavića također opravdali e, jednom formulacijom da se e, priznavanje genocida da želi e, krivica svaliti na cijeli jedan narod. To je nevjerovatno, ovaj, sjećam se odlično, svi su malte ne izvukli u naslov, ne možemo neke narode proglašavati za genocidne, druge za svete. Ja ne znam ja zaista ne znam da li je ikad iko dao povoda za takvo razumijevanje, a opet na toj manipulaciji se stalno, stalno jaše. Andrej Nikola Idis je, nije bio na vašem mjestu, nego je uh, bio na telefonskoj liniji iz uh, Ulcinja, tad je rekao vrlo, vrlo jasno. Ako neko kaže da su Srbi genoci da narod, evo ja mu u ovog momenta kažem, ta je fašista. I džaba Soutra. sve opet se jaše na, na To Na onome podlema. što je izmislila propaganda Slobodana Miloševića. Dakle, to je suština. E sad, i, i ovo je dobar šlagvort za nastavak priče uh, povodom one teme koja je bila inicijalan povod za moj poziv vama da gostujete u drugačije radiovezi. Dakle, evo, imamo tu zamjenu teza, a imamo relativno nedavno obnarodovanu inicijativu za osnivanje komisije za istinu i pomirenje. I sad, dakle, imate velike riječi. Istina i pomirenje. Iz usta ministra pravde Vladimira Leposevića, čovjeka koji negira genocid, u ime vlade koju predvodi Zdravko Krivokapić sa svim svojim dijelima, pa čak i riječima, ali prije svega dijelima koliko je povezivo koliko su povezive te dvije, ponovit ću, strašne kategorije istina i pomirenje sa ljudima poput sa likom i dijelom Vladimira Leposevića ili Zdravka Krivokapića. Pa evo, mislim da je i danas pravi datum, s obzirom da je 6. 6. april, aprila. tako je 80 godina od početka drugog svjetskog rata u Jugoslaviji, time u Crnoj Gori i zasigurno da je taj datum važan i taj događaj važan i za ovu najavljenu komisiju za istinu i pomirenje. Pa ajde da, pošto se radi o jednoj vrlo kompleksnoj temi, da ostavimo malo više vremena. Može ovdje. Ono što prvo treba navesti i vraćati se uvijek na izvor jeste prosta činjenica koju vlada zaboravlja, a to je da je nju osnovala Srpska pravoslavna crkva, zapravo da je ona kadrirala. Ta Srpska pravoslavna crkva posljednjih 30 godina pokušava da difamira narodno sludački pokret i da ga izjednači sa četničkim pokretom. Počeši od mitropolita Amfilohija, koji je govorio da nema mira među živima dok ne bude mira među mrtvima, koji je tražio da se nanovo otkopavaju rane koje su nekako srasle u tih 45 godina zajedničkog života u komunističkoj, odnosno socijalističkoj Jugoslaviji, To nam samo govori da oni ne odustaju od onoga što je njihov program, a to je pokušaj uh, ili simboličkog, a vidimo i političkog stvaranja tog srpskog sveta, ranije zvanog uh, Velika Srbija. Da bi se to stvorilo, neophodno je stvoriti jedan ambijent kako bi se ljudi simbolički mogli vezivati za ono što im crkva govori. Crkva je jedan od osnovnih instrumenta za sprovođenje politike srpskog sveta kad imate ministra u vladi koji je dojuče bio advokat te crkve koja smatra da su četnici antifašisti i koja čita svoj rad pokušava to i da ispopularizuje, onda vas ne čudi zašto dolazi od ministra Leposavića inicijativa za komisiju za istinu i pomirenje. Što je cilj zapravo te komisije, iako oni to nikada javno neće reći, mi dobro znamo. Crnogorska istoriografija jedan je od rijetkih primjeraka u regionu koja nije podlegla istorijskom revizionizmu u onome smislu da već utvrđene činjenice interpretira na način koji odgovara aktuelnoj političkoj situaciji Uh, uzimajući obziri to da se nisu sad pojavili neki novi istorijski izvori koji bi izvršili reviziju u onom pravom istoriografskom smislu već zapravo ovdje je suština što se radi o pokušaju revizionizma već utvrđenih uh, vrijednostnih sudova koji su dati o uh, pokretim u drugom svjetskom dakle, re, Reinterpretacija prije svega vr, vrijednostna Apsolutno, potom uh, oni, on nije naveo u kojim ratovima. On kaže za sve ratove kako bi se ljudima koji su bili žrtve omogućilo da se na s jednim pijetetom prema njima odnosi i da oni dobiju tu jednu, ajde da kažemo, i moralnu satisfakciju. E, onda dolazimo na treći nivou ove priče. A on je, zapravo, vi ste to dobro definisali, te dvije krupne riječi, istina i pomirenje, to su neke ovako i filozofske kategorije, a zapravo su abstrakcija jer mi prvo moramo za kakvu istinu, ako znamo da je historiografija već utvrdila na osnovu izvora, da su svi ti pokreti vršili zločine. I narodno oslobodački pokret, i četnički pokret, i ostali pokreti koji su djelovali u Crnoj Gori. Ali pitanje se postavlja suštinsko. Ko se borio protiv fašista? I kad odgovorite na to pitanje, vam je lako onda da znate ko je uh, u jednom moralnom vidu bio pravu. Uh, e, Jugoslovenska komunistička partija, kasnije Savjez komunista Jugoslavije, imala je velikih problema da prizna sama sa sobom, da se suoči sa svojom lošom prošlošću, pa smo 90-ih upravo zbog toga što ona nije bila kadra da u potpunosti prizna svoje zločine u drugom svjetskom ratu, imali situaciju kada su stege komunizma popuštile, da je ona struja koja je bila pritajena toliko godina odjednom došla na scenu i tada se rađa ova reinterpretacija prošlosti. Ne možemo reći da komunisti nisu pokušavali da odgovore na te izazove. Već 60. godina vi imate pokušaj da se govori o livim greškama. To nije u potpunosti suočanje s prošlošću, ali jeste otkrivanje nekih momenta koje je opet zloupotrijebljeno kada se e, džilas izuzeo iz partije, onda su oni sve te lijeve greške pokušali da prepišu džilasu. A znamo dobro da je i u tome teroru, revolucionarnom crvenom teroru, koji je bio intenzivan krajem 41. i u prvoj polovini 42. godine učestvao Ivan Milutinović, dakle, i mnoge druge vođe Narodno-sludačkog pokreta, što će ostaviti mračnu stranu e, na njegov položaj u ratu. Međutim, nakon što se taj pokret reorganizovao, nakon što su shvatili gdje griješe, da ljudi više idu u jednom slučaju četnicima, na primjer, ili zelenaškom pokretu u Crnoj Gori, upravo zbog toga što rade, nakon njihove rekonsolidacije i povratka u Crnu Goru u 1943. godine stvari će biti potpuno drugačije. Uvodit će se čak i kazne, bilo potpuno zabranjeno da se vrše takva streljanja bez utvrđivanja a, kolaboracije. E to je ono, dakle, što a, komunizam nije uspio u potpunosti, odnosno Jugoslavija, da izađe da se suočuje s prošlošću. Srbija i Hrvatska, prevasobno, koje su moderne priča, nastale kao jedna vrsta otklona od te Jugoslavije, onda su to iskoristili da prikažu kako su oni 45 godina živjeli u totalitarnom režimu, što nije tačno sama Hanna Arendt, koja se bavi totalitarizmom, pa kad vidimo ove naše uh, analitičari, teoretičare koji kažu da je komunizam jugoslovenski bio uh, totalitaran. Valjda Han Arendt bolje zna od njih koja je napisala najbolju knjigu o totalitarizmu koja baš kaže da Jugoslavija nije imala ni uh, socijalnog, ni tog uh, brojčanog kapaciteta, jer totalitarizam može samo u zemljama sa ogromnim brojem stanovnika. Jugoslavija nije imala, to je nekih 20 tak miliona, to nije dovoljno za sprovođenje totalitarnog režima. Da li on ima obrise totalitarizma do uh, 50 treće, četvrte godine jeste i malo je obrise totalitarne prakse, ali nije to bio totalitarna režim. I oni su upravo na toj liniji pravili savremene nacionalne države, I onda su stvorili te komisije za istinu i pomirenje tako što su pokušali da izjednače kolaboracionističke pokrete, prevaskodno četnički i ustaški pokret sa antifašističkim pokretom, da pokažu kako su, jer su ih hlatali kao svoje nacionalne pokrete, a komunisti su bili tu neki internacionalci koji su eto tamo po nekih brda ubijali fašiste, a mi smo imali prave ljude na pravom mjestu. Te komisije su srećom i u Srbiji i u Hrvatskoj, koliko goć bile one na neki način u pasivi te antifašističke iskrene ovaj, struje, one koje baštine uh... Ne da ga glorifikuju sad kao božanstvo, ali baš ti ne tu ideju antifašizma. One jesu pasivi, ali su i dalje jake toliko da one ne mogu u potpunosti da, da, da ne stanu. I upravo zbog toga komisije koje su napravile i Hrvatska i Srbija nije su postigle taj efekat da kompletna nacija prihvati kako su eto za Boga... I, I same su se praktično ugasile. Bez same se su se ugasile da su eto i same ti ovaj, i ustaši i četnici bili za Boga i oni su bili antifašisti. fašisti. Tako da ova komisija i time malo sam ne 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 ali mislim da nisu stvari odredili. za dvije e, a, ova komisija za istinu i pomirenje ona može da ima određena stanovišta dobra u smislu da potvrdi ono što već utvrdila historiografija i da ga samo ali da, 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 da li je to cilj? A, da li je naravno. Vladimir Leposavić taj koji se pojavio nakon 75 godina da konačno zakuca činjenice i da jedno pošteno tumačenje onoga što se dešavalo da bi mogli u miru i toleranciji da živimo u budućnosti. Pa buduza. mislim da njegova izjava o Srebrenici potvrđuje uzuse po kojima bi funkcionisala ova komisija za istinu i pomirenje. Pretpostavljam da bi oni tu doveli lojalne istoričare i one koji poznaju istorijske izvore, koji bi dali jednu potpuno selektivnu sliku prošle zbilje koji bi predstavili četnički pokret u Crnoj Gori kao nešto što je bilo antifašističko i kao nešto što je trpjelo od komunista i od zelenaškog pokreta jednako a, ovaj zločine i da zbog toga te familije danas koje su imale svoje predstavnike u četnicima treba da dožive određenu satisfakciju i da se ponose zbog toga što su njihovi preci bili u Četnicima. Ne možemo mi da nas osuđivati ni one kojima je neko bio u Četnicima, niti ljude koji su tada bili u Četničkom pokretu. Niti je to čak nekoliko godina posle rata predstavljalo Tako povod za, za šikaniranje. Apsolutno. Evo dva slučaja. Prvo sa zelenaškim pokretom. Ono što je vrlo jasno jeste da je 1944. godine, mada i ranije, masovno su borci zelenaškog pokreta prelazili u redove narodno pokreta izuzev političkog vođstva za koje je Komunistička partija Jugoslavije procinila da su oni svojim kolaboriranjem sebe zauvijek izbrisali iz antifašističkog pokreta. I kad pogledate ko je sve prešao, onda ispada da je preko 90% zelenaša boraca prešlo u narodno pokret. Sa Četnicima nije bio u tom procentualnom smislu prelazak jednak, ali bilo je četnika koji su nakon poziva kralja Petra i vlade u izbjeglištu iz Londone i Jugoslovenske prešli u redove partizana. I kad se pogleda razručnavanje sa kolaborantskim pokretima u Jugoslaviji, mi jasno vidimo da je najgore prošao zapravo ustaški pokret, jer oni su baš išli vlado Dapčević je o tome govorio pred kraja života u jednoj slikovitu, u jednoj emisiji a zapravo to četnički pokret nikad nije doživio. Vjerovatno zbog toga što je Titu bilo stalo do Srbije, iako ga sad predstavljaju kao glavnog vampira srpskog naroda, Tito je cijeli e, rad bio opterećen time kako stoji narodno-zlodački pokret u Srbiji i sanjao je konstantno da se povrati. Ima kod Slavka Iva Golštajna opisano nekoliko navrata koliko je njemu bilo stalo da se partizani nađu u Srbiji. Vjerojatno zbog toga da ne bi bilo teških posljedica prihvatio je tu da kažemo jednu varijantu da četnici zapravo pređu u narodnostički pokret i oni su onda primali penzije, svi oni koji su bili tamo. I ovo komisija za istinu i pomirenje koju je najavio ministar Leposavić nije ništa drugo nego, dakle, da zaključimo time, veza politička veza sa ovim što trenutno propovijedaju partije na vlasti. Sad, tu još malo da se zadržimo, čini mi se da, da, okay. da su to jako uspješne manipulacije, Absolut. jak uspješne manipulacije zato što ne treba pocinjivati način na koji oni to rade, drugo, medijska dominacija uh, tih struktura je gotovo apsolutna i mogu da prodaju varijantu da je mlijeko crno. Uh, šta sam htio još da vam ponudim na komentar? Dakle, imate tu paradigmu o jednom nacionu koji je stalno žrtva. Koji je žrtva i u nezavisnoj Crnoj Gori. I sad, kad se govori o pomirenju, čini mi se da je u podtekstu toga ponekad čak i vrlo transparentno. Da bi to između ostalog trebalo da bude ne samo pomirenje ideologija, ne samo kako je govorio Anfilohije, pomirenje mrtvih, nego i pomirenje naroda, nacija, vjera vjerskih e, zajednica u Crnoj Gori, kao da smo mi zaista zavađeni. Tako je. Kao da smo mi ratovali i sad treba da se pojavi vlada zdravke Grivokapića i Tako. komisija Vladimira Leposavića da Srbi i Crnogorci za početak prestajemo da gledaju jedne druge preko Niša. Dakle, isto kao da je ovo bila Bosna 90-ih, a ne zemlja gdje nije bilo rata na njenoj teritoriji. Pazite, dvije ove, ajde da kažemo, naprednije stranke na vlasti, mislim naravno na demokrati i na uru, čita u svoju predizbornu i postizbornu kampanju uh, ističu kako je narod zavađen. Narod jeste retorički možda zavađen, ali generalno ne postoje toliki razlazi da bi sad neka komisija sa zdravkom Krivokapića i Vladimirom Leposavićem trebala da izmiri uh, narode i vjere u Crnoj Gori. Jer one zbilja žive u suživotu, naročito posljednjih 30 godina, dakle od 90-ih kad je došlo do jedne teške situacije, kad su naročito manjine i muslimani bili ugroženi zbog toga što jesu, uh, taj okret 1997. godine i uh, prosto ulazak manjina u sistem crnogorski koji je živio sve do formiranja ove vlade, je bio jedna formula koja je trebala da se nadgrađuje, ali bio jedna formula kakva nije zabilježena na Balkanu. Da vi ne ugrozite u potpunosti građanski koncept države, da ovo ne postane država naroda, nego država građana, dok je poslije 30. augusta očigledno sa interesom prije svega Srpske pravoslavne crkve pošlo u formiranje jednonacionalne vlade, iako gospodina Bazović pokušava da uh, objasni da ovo nije jedno nacionalna vlast, jeste... da je on pravilo, a ne izuzetak. Apsolutno, <laughs> apsolutno. Ovaj, I onda dolazimo do toga da uh, na valu tih njihovih parola o pomirenju mi treba da prihvatimo sve ono što ova vlada predstavlja kao dobro, kao nešto što je fundamentalno za Crnu Goru i da se to mora ostvariti kako bi mislili na budućnost. Uh, oni pokušavaju da prodaju priču kako žele da se suoče iz prošlošću, a prvi neće da govori o 1918. godini. Prvi neće da govori. Druga stvar, vrlo važna u vezi sa ovom komisijom za istinu i pomirenje i gospodina Leposavića i Kriokapića, jeste što će oni na ovaj način da probaju da usisaju ovaj crnogorski nacion u Crnoj Gori, na taj način što oni pomirenje zasigurno doživljavaju kao to da crnogorci treba da prihvate da ne imaju svoj identitet, da ne imaju svoga jezika, da ne imaju svoje crkve, nego su oni od narođeni Srbi i to pomirenje treba da se desi tako što ćemo mi da prihvatimo onu raniju interpretaciju da su crnogorci, ajde možemo reći tu neka nacija, ali dio srpskog etničkog bića. Ja vidim pokušaj crkve, slušajući njihove velikodostojnike danas, niko od njih neće da prizna crnogorski jezik, crnogorsku naciju i crnogorsku crkvu, već apsolutno svu, svu svoju djelatnost pozicioniraju na tim postavkama. Pitanje je, ako žele iskreno pomirenje crnogoraca i srba, zašto onda sami ne priznaju postojanje crnogorskog jezika, crnogorske nacije i crnogorske crkve? Kad to prihvate, Kad ne bude gospodin Lepo se izgovorio da Crnogorska pravoslava crkva nije postojala, da ona nije tradicionalna vjerska zajednica u Crnoj Gori i tako dalje, kad prečednik odbora za ljudska i manjinska prava prihvati postojanje Crnogorske pravoslave crkve, Crnogorskog jezika i Crnogorske nacije, tek onda možemo da govorimo o nekoj vrsti pomirenja. Do tada, kako bi obstali kao narod Crnogorci, moraju da vode računa o tome da ne dozvole da ih ni jedan da, da im niko ne može osporavati postojanje ovih tri osnovne kategorija samoga identiteta. I ja mislim da o, kad završe s crnogorcima to što su numili, a neće im to pojesti na ruku, ali dugoročno gledano za 50 godina, Mislim da su onda nas na redu. Nas je već 40% manje nego što nas je bilo 90. To je dosta dobro prolazno vrijeme. Umestanje. A onda su na redu i manjine. Time što vi isključujete manjine iz vlasti, time što oni ne učestvuju u donošenju krupnih odluka, time što su svedeni na statističku grešku i e, nekakvu vrstu e, ovaj, sporedne uloge u vršenju vlasti, e, manjine će zasigurno da potraže e, drugo neko utočište u smislu da znamo da naroče tu opštinama na Ševeristoku, u Crne Gore, ljudi masovno odlaze na zapad, mislim da će se taj trend nastaviti uh, ukoliko se ne vrate manjine u vladu. Uh, potom, uh, Crnogorci sami po sebi će biti izuzetno ugroženi i ovo će biti država kakvu sanja Srpska pravoslavna crkva. Jedan mitropolit, jedna crkva, jedan narod. I da, da sve ima i tu svoju ciničnu dimenziju, i mediji njima naklonjeni, a ponovit ću u Crnoj Gori je to 80% recimo potencijala medijskoga, da ne govorimo o ovima sa strane, gdje je 101% na njihovom fonu i njihovi političari i tako dalje, sve vrijeme lansiraju tezu o opasnosti od veliko crnogorskog nacionalizma. Dakle, na terenu da je ovako, kako ste vi opisivali, a u etru Spašavajte se od velikog... Postavili crnogor. ste suštinsko pitanje koje e, se ne potencira često u crnogorskim medijima. Ura i demokrate, prevashodno, pozicioniraju se kao centristi i neutralci prema nacionalnom pitanju s tim što su demokrate blago desno, ura blago lijevo u nekakvoj teorijskoj vizi njihovi konsultanata i e, intelektualaca bliskim tim dvijem partijama i oni su otkrili da je sad popularno pričati kako su oni anacionalni, da oni misle samo na budućnost, da je suočavanje s prošlošću nešto što zbilja treba ostaviti u prošlošću jer ipak smo mi svi braća, sestre, drugovi, drugarice i tako dalje. Iznoseći tezu kako su u Crnoj gori u bujanju dva nacionalizma. Juče je Zdravko Kriokapić ponovio tu tezu i tačno se vidi i po tome da se odvojio od demokratskog fronta i da je prišao demokratama i da sada oni pokušavaju da se predstave kao treća snaga koja je jedina ima potencijal da dugoročno vlada Crnom Gorom. Što oni rade? To je vrlo kvarna teza koja uh, tvrdi da u Crnoj Gori postoje dva nacionalizma s tim što oni s jednim izuzetno koaliraju i zahvaljujući tom, kako i sam Zdravko Krukapić rekao, srpskom nacionalizmu, on je postao premijer i zahvaljujući srpskom nacionalizmu, ura i demokrate vrše vlast u Crnoj Gori. Dok, ako postoji, crnogorski nacionalizam je nešto loše. Jer ja nisam vidio da su oni rekli da će da izađu iz koalicije s demokratskim frontom i da neće više sarađivati sa srpskom proslavom. Dvije trećine te parlamentarne većine. Dvije trećine i osnovni motor i generator srpskog nacionalizma u Crnoj Gori. Dakle, ne smeta im da koaliraju sa demokratskim frontom, srpskom pravoslavnom crkom, srpskim organizacijama, srpskim institucijama u Crnoj Gori, ali im smeta sve što dolazi sa druge strane. I pazite koliko je perfidno gospodin Zdravko Kriokapić neće da pomene da postoji crnogorski nacionalizam, jer on zbilja i time retorički pokazuje da ne priznaje crnogorce kao narod. Jer on je rekao da je crnogorac, ali da se isto jednako u jednom intervju taman prije nego je postao premijer, kaže isto kao što postoje šumadinci i hercegovci, postoje i crnogorci. Dakle, on to vidi kao regionalan pojam srpskih zemalja, a ne kao naciju koja je utemeljena u svojim u svojim ovaj državnootvornim uh, kontinuitetima, u svojim dinastijama, u svojim u svom antifašizmu, dakle i u svojim ovim kulturnom baštinom, jezikom i tako dalje, već on Crnogorce smatra jeli tim regionalnim pojmovima. Pazite koliko je to perfidno jedno saopštenje, on juče kaže na onom vanrednom obraćanju vlade, u Crnoj Gori postoje dva nacionalizma, srpski i komitsko-patriotski. Dakle, toliko ne može da podnese postojanje crnogoraca da čak neće ni da kaže da postoji crnogorski nacionalizam. I još jedna stvar, mi moramo iz ovog suverenističkog bloka shvatiti da u Crnoj Gori postoji sve jači, jači odlazak crnogoraca ka desno. To što se crnogorci isključuju iz struktura vlasti, samo zbog toga što su crnogorci, zbog toga što se sve više atakuje na crnogorski jezik, na intelektualce koji su opredeljeni suverenistički, što se sve više atakuje na crnogorsku pravoslavnu crkvu, prosto ljude vodi desno jer smatraju da treba radikalnim rješenjima uh, odgovoriti na to. Međutim, to je defanzivni nacionalizam. On nema nikakve veze, sa, crnogorci ne traže ništa što se nalazi u Vojvodini. Ne tvrde da je lovčena Crnagora. On jeste Crna Gora u smislu da tamo žive crnogorci i to je jedan od simbola uh, opstanka crnogoraca jer u tim uslovima oni su zadržali svoj identitet, uh, ali niko ne traži da se nas pripoji Crnoj Gori. Toko vamo imate različite teorije da Boka nikad nije pripadala Crnoj Gori, pogledajte, su niko i tvrde da nije pripadala nikad Crnoj Gori, pogledajte samo srednji vijek, pogledajte jeli Kotor Kotor pripadao dukli, Pogledajte veze između Balšića i Kotora. Pogledajte kasnije veze između crnogorskih mitropolita a, na Cetinju i samoga Kotora, pa ćete shvatiti koliko Crna Gora i Boka imaju veze. A, onda se ističe kako Crnogorci nisu postojali prije 1945. i tako dalje i tako dalje. Dakle, a, vrlo jedna opasna teza, jer ponavljam i to je suština i mislim da to treba akcentuati svuda, dakle, ističu kako su dva nacionalizma veliki problem, pri tom koaliraju sa mnogo agresivnim nacionalizmom i zahvaljujući njemu ostaju na vlasti, a kad su uporede crnogorski i srpski nacionalizam, iz, iza Crnogorskog nema masovnih grobnica, nema srebrenica, e, da ima potrebe da se na taj način suočava sa prostošću koji je neophodan ovome nacionalizmu koji 30 godina živi u jednom mraku iz kojega može jedino izaći ako se suoči san sa sansasovom. I za kraj, ono što gospodin Dritana Bazović i gospodin Aleksa Bečić tvrde kako u Crnoj Gori ne treba pričati o prošlosti. Samo u ovom kontekstu pomirenja. Zamislite Njemačku 1945. da je rekla: "Ma kako suočavanje to je da, to je, ajmo mi da mislimo o budućnosti. Mi bio ponovo imali neki rat u Evropi. Međutim, postalo je jasno da su dva puta zbog svog, zbog svog velikodržavnog nacionalizma, imperializma i tako dalje, ubili preko 70 miliona ljudi u smislu da su pokrenuli rat. Njemačka je danas ovakva upravo zato što je pričala o svojoj prošlosti. Ta denacifikacija nije izvršena u onoj mjeri koju je koja je trebala nakon izbijanja hladnog rata, ali jeste u obrazovnom sistemu, jeste u smislu edukacije, jeste u smislu da nema pomirenja srednostnim sudovima. Zamislite djecu nacista da su tražila da se pomire nacisti i njemački antifašisti poput Vilija Branta koji je bio u norveškoj armiji ovaj, tokom rata pa ratovao protiv svoga naroda, ali ratovao jer je vidio da je to zlo zamislite da su tražili da se pomire djeca nacista. Ali jeste ono kad se oni izlače pa kažu nije u potpunosti denacifikacija izvršena. 1968. godine studenska revolucija je bila u Njemačkoj između ostaloga uperena protiv onih koji su bili pod nacističkim režimom, a nije, su sproveli, nije sprovedena nad njima denacifikacija jer su mlade generacije otkrile i tu tamnu stranu generacije svojih roditelja i krenule u potpunude fašizaciju Njemačke. U Njemačkoj dan danas ima nacista opredeljenih, ali oni su na društvenoj margini. I oni ne mogu nikad doći u poziciju da vrše vlast u Njemačkoj i traže pomirenje, komisiju za istinu i pomirenje. E sad, to praktično zabranjivanje, otvaranje tema iz prošlosti na različite načine od onoga kako je Potpredsjednik vlade je gotovo zapovjedno prošle nedelje govorio na javnom servisu. Te ne, ne mojte da otvarate srebrnicu koja je tema iz 95. To vrijeme se čini mi misli... Ali otvara navodno učešće gospodina Đukanovića i Gorivo da, koje je slao. Da, kao, da. iako su ljudi iz srebrnice, direktor memorialnog centra, rekao da nema ima čovjeka na svijetu koji više dokumenta o srebrnici pretresao, da niđe nije naša učešće crnogorskog premijera u davanju goriva za a, trupe Vojske Republike Srpske. E, to su dva momenta. Znači, jedan potpuna, suštinska, otvorate komisiju za istinu i pomirenje, a pokazujete na svakom potezu da ste suštinski nezainteresovani za istorijske činjenice, da vam a, pomirenje nije ništa više od jedne propagandne floskule, jer da jeste, ne biste negirali genocid u Srebrnici, i da se vratim na, na ovo što sam krenuo, dakle, sta, skraćujete taj period, gotovo do toga ćemo doći da ne smijete govoriti šta je bilo juče, jer vi više ne smijete ako nećete da budete izvrgnuti uh, sili i opačini uh, na moderne načine kroz teror, kroz medije, društvene mreže, pomenuti da je ova vlast 30. uveč pobjedu slavila skandirajući ovo je Srbija, mašući srpskim zastavama, kokardama, ako je bilo nekog obilježja te vrste, nije bila ni petokrega, ni crnogorski grbovi, nego su kokarde bila na šubarama i na... To više ne smijete da pomenete. Jer kad to pomenete kao činjenicu od prije 7-8 mjeseci, vi narušavate društvenu koheziju i sprečavate prosperitet države i društva. Pa znate što? Potprešednik vlade ima jednu manu, jer on misli da se i nauka i ostale djelatnosti van politike moru, mogu mjeriti po njegovim maršinima. I sad ako on smatra da je dobio neku popularnost pričom kako treba sve izmiriti, on misli da se tako može i u nauci ovaj, pomiriti, pomiriti različita gledišta, ne shvatajući da zapravo nauka funkcioniše po principu činjenica. I isto je tako činjenica da je 90 početkom 90-ih DPS imao loših stvari time što je podržavao politiku Slobodana Miloševića i tu njegovu agresivnu politiku prema Hrvatskoj, prije svega i Bosnom, Bosno i Hercegovini dijelom, A, isto je tako činjenica da je 2006. Je Demokratska partija socijalista, zahvaljujući njoj prevashodno, povratila nezavisnost Crnoj Gori i da je, zahvaljujući njenoj politici, Crna Gora 2017. je postala punopravni član NATO-a. E to je ono što Abazović u svojim nastupima neće da prihvati, već on smatra da ta mjera koju on postavio kao mjeru svih stvari jedina može biti kao matrica po kojoj ćemo mi i razmišljati o budućnosti i razmišljati o prošlosti. I ona može funkcionisati dnevno politički, ali ona nanosi ogromnu štetu generacijama i generacijama koje njega vide Naročito mlađe vidjeli su ga 30. augusta kao reformatora. Zahvaljujući njemu vidjeli su da je to demagogija. E isto tako će proći. Svako odstupanje od onoga što je pričao do 30. augusta, a on je odstupio preko 90%, jer niti je ovo ekspertska vlada, niti su crnogorci zaštićeni, niti je sačuvan građanski koncept Crne Gore, Ljudi, mi govorimo o 21. vijeku, je li bilo genocid u Srebrenici ili ne. Nije to tema koju je nametnula Crna Gora ili suverenistička opcija, niti je to nagazna mina za ovu vladu. To je prosto određenje. Zašto? Pa treba svaki dan pričati o Srebrenici u kontekstu vrijednosti. To je genocid, prvi genocid, Uh, u Evropi nakon 1945. godine. Pa zamislite da neko zabrani da se priča o Hitleru danas. Pa ljudi, to je neophodna debata, ljudi moraju konstantno da osvježavaju pamćenje, da, da, da šire svoje horizonte, da se suoče sa tim zlom, da vide što jedna pogrešna politika može da uradi jednoj zemlji, kao što je uradila Njemačkoj ili kao što je uradila bivšoj Jugoslaviji. E, uh, gospodin Dritana Bazović, očigledno ima želju da ostane vrlo popularan u srpskom svetu, jer on vodi brigu o svom imidžu kako stoji u medijima i jedna velika kritika iz Srbije njega bi izuzetno pogodila, a ti mediji su pod kontrolom Vučića, to svi znamo. Međutim, ako pogledamo njegov rating, on izuzetno dobro stoji u pro-Vučićevskim medijima. I onda nam je jasno, da taj čovjek ne može donositi dobre odluke, niti da ono što njegova partija radi u posljednjih mjeseci može biti dobro za Crnu U neđelju je u, očinjeni, očinićima obilježeno 85 godina od ubijstva studente i komuniste Žarka Marinovića, čovjeka po kome danas obilježavamo dan studenata ja moram priznati u, u vašem govoru sam čuo nešto što evo zanimaju me te stvari iz istorije i, ajde da kažem malo sam iznad prosjeka informisan ali nisam znao one detalje ovaj, iz, iz, iz života Nikole Marinovića čovjeka po kome škola u Očinićima nosi ime i kako je to bitno za ovu priču tako što da smo mi imali sistem obrazovanja i da je u uđbenicima za naše džake ta istina o Nikoli Marinoviću bila jedna lekcija, a druga lekcija, ona o pokoljima Pavla Đurišića, pa, ne znam, ovaj, da li bismo, bismo im imali uopšte danas tih problema. Ne vidim da bi osim Polomrozovoj teoriji, možda da idemo nekim, minorni procenat te djece danas, odraslih ljudi kroz generacije, mogo da imaju dilemu šta je dobro, šta je loše. Šta treba slijediti, šta je viteštvo, šta je čast, šta je hrabrost, a šta je zločin, šta je za kaznu, šta je sramota koja se ne smije ponoviti. Pa evo ja ću... Se... A mi danas imamo inicijative za podizanje spomenika Pavlu Đurišiću, a Nikola Marinovića smo se evo sjetili na dan kad smo obilježavali dan ubistva. Žarka, Marinović. Žarka Marinovića. Pa evo ja ću iz dva dijela pokušati da odgovori na ovo pitanje. Prvo ću se osvrnuti na samu sudbinu Nikole Marinovića, jer ona je zbilja nevjerojatna, a povezat ću je sa onime što priča jedna iz partije iz vlasti, mislim konkretno na uh, URU. Njihovi predstavnici stiču kako je za patriotizam da bi neko volio svoju zemlju, himnu i ponosio se zastavom, neophodno da ono te države dobije sredstva, dobije, <laughs> jeli, da se ošeti uključenim u društvu. Nije tačno da su Srbi marginalizovani, to stano treba ponavljati, bili za vrijeme Demokratske partije socijalista, jer je pola vlade nekad bilo u određenim vezama sa Demokratskom partijom socijalista, pa je to najbolji dokaz koliko su bili ovaj isključeni sistema. Bili su isključeni ljudi koji su protiv Demokratske partije socijalista. Dakle, ljudi nisu ovdje nacionalno isključivani, to je pograšna ovaj bila politika uh, što su ljudi koji su uh, opozicioni isključivani iz aparata i to se vratilo kao bumerang partijski nacionalno tako je a naravno ne Crna Gora zbilja je pokazivala taj primjer građanske države i evo zbilja kako je Andrej rekao svako ko bi rekao da jedan narod genocida je fašista evo ja ću da kažem Svako ko bi isključio nekoga iz državne uprave samo za to što je Srbin nije ništa drugo nego fašista e, sudbina Nikole Marinovića, koji je poginuo na sutjesti 1943. godine, najbolje potire ovu urinu floskulu o tome kako, kako država treba da vodi brigu, da bi se probudio... Pa da zagrli, kako da bi gospodin Jelušić. Gospodin e, Pazite sad, da bi je Nikola puško. Marinović niti je imao išta od kraljevine Jugoslavije, od Crne Gore nije mogao imati ništa bez ta identitet koji je ponio sa sobom Sočinića gdje se rodio, pa je pošao u narodno-sledački pokret koji mu ništa nije mogao dati dobro, nego je tražio od njega da se bezkompromisno bori protiv fašista. E, pazite sad, mi danas se lomimo, treba li himnu, je li ona ovakva, uz one manipulacije koje su nam te sjajno u tekstu ima Vladimira Jovanovića ovaj, demaskirane, Nikola Marinović na Igmanskom maršu, izgubi obje noge, izgubi šaku i tokom operacije bez anestezije dok smo kidali noge pjeva oj svijetla majska zoro majko naša crna goro. Dakle, njemu nije trebalo niko da ga mazi jer on to ponio sa sobom. Dakle, suština je u tome da a, ono što priča Ura ne pije vodu kad se traže činjenice i nađu. Vrlo je lako demaskirati a, njihovu retoriku. Dva, za učbenike. Učbenici e, istorije u Crnoj Gori su jedni od najboljih uđbenika e, na prostoru bivše Jugoslavije. E, vjerujte mi, 2015. godine imao sam prilike da idem u Zagreb na jednu međunarodnu konferenciju i tamo je bilo riječi o uđbenicima. E, uglavnom su svi ti ljudi koji su došli iz Hrvatske, Srbije, Makedonije i tako dalje bili nekako lijevo orijentisani. Oni su e, iznijeli frapantne podatke o revizionizmu u učbenicima istorije, o reinterpretaciji, potpuno o izjednačavanju fašista, antifašista i tako dalje, saradnici okupatora koji se slave kao, kao heroji u učbenicima istorije i bili su začuđeni sa učbenicima iz Crne Gore koji su dali vrijednostni sud u potpunosti. To nije teško zaključiti zašto je to u Crna Gora takav primjer, jer Crne Gore bez antifašizma nema. Nas su 1943. godine jeli, u Avnoju potpuno je priznato pravo naroda na samopredeljenje. Onda je to 1945. Je stavljeno adakta i mi smo u potpunosti bili povratili subjektivitet koji nam je oduzet od 1918. ali je narod odlučio da treba da se formira Jugoslavija zajednička u kojoj se neće dešavati greške prošle ovaj Jugoslavije gdje velikosrpski nacionalizam zapravo bio jedan od razloga zašto je ta država bila krhka i zašto je kapitulirala za 11 dana u drugom svjetskom ratu. Tako da nije bio taj problem s uđbenicima. Problem je sa paralelnom istorijskom svješću, odnosno komparativnom, jeli, paralelnom tom svješću, koju su njegovale prije svega nenaučne institucije, prije svega Srpska pravoslavna crkva, koja, ponavljam, po deseti put, 30 godina je radila na tome da Četnike predstavi kao antifašiste. Vi već 90. godina, i to vam je pokazatelj, samo uzmete izdavačku dilatnost, uzmite Svetigoru, prelistavite, uzmite knjige koje je izdala Mitropolija Crnogorsko-Primorska, pa ćete naći tamo među e, njihovim izdanjima i e, onu publikaciju koja je izlazila u Crnoj Gori 1943. pakao ili komunizam u Crnoj Gori, Dakle, oni su reprint izdanje izdali nečega što je izdavao četnički štaba, finansirali italijani o difamaciji e, komunista u Crnoj Gori. E, oni su na tome talasu u potpunosti krenuli u promjenu svijesti jer su predstavljali četnički pokret kao borbu za srpstvo. A nema većih neprijatelja srpskog naroda od četnika. Jer Da nije bilo četničke ideologije, Srbija bi danas živjela potpuno drugu pjesmu zbog toga što je taj četnički pokret zapravo e, militarizovao jednu ideju koja je bila živa od sredine 19. vijeka, naročito intenzivira na 1918. godine, a u potpunosti stavljena u funkciju e, osvajanja i imperialne politike e, formiranja četničkog pokreta. Kad vi četnike predstavljate kao heroje koji su se borili za srpstvo, onda će ljudi koji se osjećaju u Srbima znatno uh, više stremiti tome pokretu nego komunistima ili partizanima koji su im neuhvatljivi zato što je od 90-ih došlo do promjene ta, to rušenje Berlinskog zida, to rušenje tih um, nekih stega hladnoratovskog je povelo određene zemlje u nacionalizam, pogotovo u jugoistočnu Evropu, naročito zemlje koje su bile pod Rusijom pa su se tu osjećali ugroženo i ovaj dio u Jugoslaviji imao centrifugalnu za zato što već krajem tamo 80-ih, sredinom 80-ih imamo, znamo odlično koje centre, sad da ih ne nabravimo po 10 puta, ali oni e, su smatrali Jugoslaviju tamnicom naroda i kad je pala ta Jugoslavija u smislu onoga fundamenta koji je nosio, Isplivali su ti nacionalizmi i onda su ljudi počeli ustaše u Hrvatskoj da doželjaju kao nešto dobro, nacionalno se boli za hrvatsko, u Srbiji jednako i imamo taj problem. Užas, što su to postale kopče za afirmaciju identiteta na, na, na najpogrešniji mogući način. Pa pazite, simbolički nije to teško odgovoriti zašto. Mislim, ovo ovaj je sad psihoanaliza, naravno, to su neke studije iz historiografije koje samo treba pomenuti, dakle, Uh, to su uniforme, to su fotografije, da, da, da. ljudi se za tim vežu, to djeluje, što bi rekli, psihonalitičari seksi i onda se tome strijemi, a nažalost za toga se kriju masovni zločini, masovne grobnice, a onda je i film uradio sam po sebi drugu stvar, spotovi, ove pjesme od Thompsona do, do baje malog ninja i tako da. da. Već, već, već smo potrošili planirano vrijeme, ali isto ćemo ostati još 2-3 minuta. Da, a, mislim da važi dogovor, pomenuli smo da je danas 6. april 80 a, godina od početka aprilskog rata. Na anteni bi danas trebalo izađe prvi od nekoliko nastavaka a, vašeg a, Jeste, drugi ajde ga razvijemo na gori. Ej. Feltona jer će u toj formi biti biti ovaj prezentiran na našem portalu i pitanje za kraj. Dakle, i prije 30. augusta vi i vaše kolege sa Fakulteta za crnogorski jezik i knjiženost i još jedna grupa ljudi povezana s vama i time što dijelite sistem vrijednosti, a i onako nekim ljudskim vezama, prijateljskim relacijama nijeste čutali povodom važnih društvenih pitanja, ali naročito od 30. augusta na neki način ste postali simbol jedne angažovane, hrabre, viteške, uh, intelektualno i estetski superiorne borbe za ponovići one vrijednosti koje su vaše vrijednosti. Dakle, za građansku, samim tim, multijetničku, sekularnu, istinski, nezavisnu Crnu Goru. Jeste li planirali, da li ste nešto radili da uh, ne mogu reći, podignete na viši nivo svoj angažman jer od načina na koji pišete ne znam da li može biti višeg nivo, ali da organizacijono recimo ovaj, i na još neki način tu svoju borbu i zalaganje za, za ove vrijednosti ne pridite. Pa evo, sami ste već rekli da i prije 30. augusta i poslije 30. augusta određeni krug ljudi u Crnoj Gori, neke srednje mlađe generacije, intenzivno radi na tome da obavijesti i domaću, ali i regionalnu javnost o tome što se u Crnoj Gori dešava, da nije došlo samo do smjene vlasti, nego da je došlo do smjene jedne građanske ideologije i da su na snazi neke narodne, populističke, desne ideologije koje štete građanskom uređenju Crne Gore. Ta imena znamo, sada ih ne nabrajamo, ali uglavnom jedan krug ljudi, baš te generacije koji su najveo srednja i mlađa, odlučila je da formira jednu nevladinu organizaciju, prije svega zato što je nevladin sektor čas nekim izuzetcima u Crnoj Gori zamro i preko noći postao provladin sektor i mi prosto više ne imamo kritike na koju smo navikli, a koja je uvijek zdrava, jer bez kritike NVO-a do 2020. godine znatno manje bismo znatno bismo dalje bili od Europske unije nego što je sad slučaj jer ne možemo zanemariti da su određene NVO odigrale ulogu kritike TPS-a pošto prave opozicije nije postojalo. Međutim, oni su se ljuljkali u tu ulogu da su dobro s opozicijom jer je po prirodi stvari to bilo, pa su sad počeli da budu provladine nevladne organizacije. I civilni sektor je prosto zamro izuze par nekoliko izuzetaka koji zbog toga što su ovi sad pri vlasti ne mogu da dođu do izražaja. Uh, u Crnoj Gori izbilje je falio jedan krug na taj način povezanih ljudi. Mi smo do sad bili povezani na drugi način, ali ovo je sad prva prava prilika da se uh, konkuriše za neke projekte i da se uh, na međunarodne adrese šalju poruke važe za Crnu Goru. I mi smo odlučili da formiramo, zvaće se Demokratska alijansa, simbolično skraćeno da, jer da je ono što je Crnu Goru uh, povezalo i pomirilo 2006. godine, jer niko koji je glasao za ne nije bio isključen e, niti iz državne uprave, niti je on imao problema se nosi s tim što je bio e, protiv da e, na referendumu i upravo su to bili e, stubovi nosioci e, naše emisije. Prije svega, dakle, da se kritički odnosimo prema e, ovim lošim procesima i ovim e, negativnim posljedicama e, prije svega dugotrane vladavine jedne partije, a onda njenog odlaska s vlasti koji je u Crnoj Gori na vlast doveo retrogradne struje koje se za sad mogu kontrolisati što pritiskom Europske unije, što ajde opet kažemo im naprednim dijelom vlade, ali koje dugoročno mnogo bolje stoje u Crnoj Gori jer imaju mnogo veći arsenal podrške i tu su i Rusija i Srbija za jedno malo tržište kako je Crnogorsko, snage ovog suverenističkog dijela su uh, uh, dugoročno gledano u krizi ako se ako ne dođe do promjene tih tih načina. I upravo ljudi kao što su Nemanja Batrićević, Olivera Komar, Aleksandar Adoman, Adnan Čirgić, Stefan Todorović, Ljubo Filipović, Milena Pejović, Raković i tako dalje. Dakle, ako sam nekoga zaboravio, Sebe. neće mi zamjeriti. Eto ja i još 30-40 ljudi čija ime naredovno možete naći na ovim otvorenim pismima i apelima uh, protiv ovoga što radi Crnogorska vlada. Dakle, to će biti jedan krug E, oko 30-40 intelektualaca, e, jedna vrsta nevladne organizacije, jedna vrsta think tanka. Jeste li ući, e, formalno registrovani? Formalno svi... smo registrovani. Prije nekoliko dana e, dobili smo taj e, dokument iz Ministarstva unutrašnjih poslova, a e, da kažem da će na čelu e, Demokratske alijanse biti Nemanja Batrićević, e, koji se proslavio onim govorom jeli, na Patriotskom skupu, ali nije samo time, već i svojim kolumnama i angažmanom i naučnim radom e, i njegova naučna biografija zapravo je pokazatelj kakva će to organizacija biti uz jednu stvar koju će ostaviti ovaj za predstavljanje javno same organizacije a to je jedan jak međunarodni Ova, tim, savjet Demokratske alijanse neće činiti niko iz Crne Gore, to će biti krug od nekih 15-20 vrlo poznatih i mislim da će izaći na iznenađenje da će to biti cijele ove javnosti pa i ove provladine i ove nevladine e, ko su ljudi a vidjet ćete tu, evo da ne otkrivam ali iz Hrvatske, Srbije, Amerike Njemačke i tako dalje vrlo poznata imena koja su iz bivšeg diplomatskog kora Uh, univerzitetski profesori i vrlo angažovani intelektualci koji slataju što se u Crnoj Gori dešava, koji redovno pišu o tome. Dakle, oni su prihvatili da budu u Savjetu Demokratske alijanse i mi smatramo da ćemo, uh, mi ćemo raditi uh, drugačije nego što to rade uh, ovaj sadašnje NVO na fonu u smislu da mi nećemo imati ona partijska, mi nećemo biti politička partija, već dakle je krug ljudi koji će raditi međunarodne projekte i obještavati međunarodnu javnost o onome što radi crnogorska vlada u kontekstu e, ovaj ugrožavanja građanskog karaktera Crne Gore, ugrožavanja sekularizma i prije svega destabilizacije, jer ono što je nas okupilo bili su ti principi, među njima je najvažniji bio mir, Jer mi shvatamo da ovo što u Crnoj Gori se dešava vodi na rušavanju mira, to su mir, to su te vrijednosti integracije evropskih, dakle i očuvanje građanskog karaktera Crne Gore. Bobane, veliko hvala. Jedno radio radiovezeo, mogu da obećam, biće posvećena upravo boljem upoznavanju crnogorske javnosti sa tim šta će se raditi demokratska alijansa, a ovo je za početak bilo više nego dovoljno. Veliko hvala za gostovanje. Hvala i vama, ja sam uđe vas da <laughs> rado... <laughs> o, da ne objašnjamo opet ovo <laughs> uz... gostovanje. Tako. Da ja, treba uslovno satiti. Poštovani sad slušalci, vrlo brzo čitalci i gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatan dan vam želim. Ne mijajte poziciju, čitajte naš portal, slušajte naš radio, to je najbolje za vaše mentalno zdravlje i savršenu informisanost. Šutra vidjet ćemo možda neki gost, a možda i prilika za vaše komentare.